koje vodi u niži rang takmičenja, o tome će odlučivati. Sada ću pomenuti i sastave timova. Za domaći Naftagas nastupaju Galin, Turku, Ljeličić, Grbić, Bjelica, Stepanov, Vukoje, Kozlovački, Savanović, Panić i Bačvanski. Na klupi su Matković, Popov, Durmiši, Kenđa, Lukić, Pavlov i Pandurov. Što se tiče gostujućeg tima, oni nastupaju u sastavu Mandić, Kolocka, Milošević, Stošković, Milijašević, Jankulov, Ahčin, Petrović, Jambrušić, Milanović i Vučinić. Na klupi je samo Vanja Đošić. Pretpostavljam da se fudbaleri iz Pančeva pripremaju za utakmicu finala Kupa Vojvodine, koja je na programu u sredu, igraju protiv TSK iz Temerina. Pančevci sada imaju napad, pokušavaju fudbaleri Naftagasa na samom startu da dođu odmah do terenske inicijative i eventualno do nekog pogotka. Vidjet ćemo kako će to sve ići. Naftagas je svakako po svemu favorit na današnjoj utakmici, ali vidjet ćemo. I u ekipi Naftagasa fali nekoliko igrača zbog povreda i žutih kartona. Ali opet kažem, nadam se dobrom fudbalu na današnjem susretu. Evo sada pokušaja, bio to igrač sa brojem 77. To je Milan Bačvanski, malo je bilo nerealno da odavde uputi nešto bolji šut, ali eto, pokušao je sa tih nekih 20 metara, šutirao je pored gola. Odmah ekipa Dinama započinje svoj napad. Kozlovački odmah vrši pritisak na njihovim odbranbenim igračima i pokušava da dođe do lopte. Sada je uspeo kapiten Grbić, Kozlovački. Kozlovački prema Vukoju, Vukoje, Bačvanski. Bačvanski ubacuju kazneni prostor, ali sada su se bolje snašli tamo fudbaleri Dinama. Evo još jedne, sada jednog pokušaja, tako reći, koji nije prošao. Tako da ostaje 0-0, igra se sada već 6. minut prvog poluvremena. Kažem još jednom, tokom prenosa ćemo pratiti koliko smo u mogućnosti i ostale rezultate. Pre svega sa utakmice u kojoj igraju Radnički Stanišić, koja direktno odlučuje o opstanku u ovom rangu takmičenja. Kombinuju futboleri Dinama, nisu se razumeli sada, čini mi se, igrač sa brojem 2, to je Aleksa Kolocka, igrač sa brojem 7, Dimitrije Jankulov, tako da će lopta biti za domaću ekipu i pokušat će futboleri Naftagasa ponovo da organizuju jedan napad. Vidjet ćemo kada će doći do neke prve izglednije prilike, možda za pogodak. Ide lopta prema Grbiću, Nikola Grbić, Bačvanski. Bačvanski pokušava da pronađe na desnoj strani, čini mi se, Turkulja. Stepanov. Stepanov je kombinovao sa
čini mi se Turkuljem ponovo, Turkulj je fauliran i bit će slobodan udarac za fudbalere Naftagasa. Slobodan udarac je prilika da se ubaci lopta sada u kazneni prostor fudbalera Dinama. Bačvanski, solidan centar šut. I dalje lopta kod Delemiraca, Lazar Vukoje. Pokušao je da pronađe Bjelicu, tamo je na kraju izbacio loptu Miloš Milijašević. Ponovo je prilika za Naftagas, prilika je za šut sada Stepanova, ali nije mu dobro legla ova lopta i otišla je preko gola. Pomenut ću i arbitre današnje utakmice. Glavni sudija je Zorana Stojiljković iz Novog Sada, prvi pomoćnik Vladimir Miodanić iz Veternika, drugi pomoćnik je Dunja Vukčević iz Novog Sada, dve dame, četvrti sudija Mario Bogićević, delegat je Dejan Vučić iz Subotice. Pokušavaju sada fudbaleri Dinama po levoj strani, međutim do lopte je sada prvi stigao Galin i izbacio loptu prema sredini igrališta. Stepanov, Vačvanski, Turkulj. Stepanov, Bjelica. Bjelica šalje na potpuno drugu stranu. Jeličić, Bjelica šalje loptu napred prema Savanoviću. Sada malo i nespretna intervencija golmana Dinama. Prilika je Grbić 1-0. Zaista dobar gol sada kapitena Grbića. Primetio je da je golman Dinama izašao, lagano je poslao jednu loptu prema golu, ona je od stative ušla i od 10. minuta Naftagas vodi sa 1-0. Sjajan gol kapitena Nikole Grbića. Sada već svakako lakše mogu da igraju fudbaleri Naftagasa. Vidjet ćemo da li će možda fudbaleri Dinama pokušati da dođu do nekog brzog izjednačenja. Za razliku od posljednjih nekoliko kišnih dana, zaista lepo vreme danas za fudbal u Elemiru, samo da ne ureknemo. Nadamo se da neće biti kiše, to bi zaista napravilo veliki problem u realizaciji ovog prenosa. Kažem još jednom, nadamo se da toga neće biti kao prethodnih dana i da ćemo uživati u poslednjoj sezonskoj utakmici fudbalera Naftagasa na domaćem terenu. Ostala mi je posle još jedna utakmica sa Podunavcem u Belegišu. Svakako je Podunavac dužnik s obzirom da je na kraju prvog dela prvenstva slavio ovde sa 1-0. Tako da će pokušati fudbaleri Naftagasa da se revanširaju i eventualno da možda do kraja dođu do druge pozicije, što je zaista istorijski uspeh za prvu sezonu u Srpskoj ligi u istoriji kluba. Svakako će ostati ubeleženo da je Naftagas bio čak i nadomak ulaska u prvu ligu Srbije ove prve sezone u ovom rangu takmičenja. Nadamo se da će i sledeća sezona biti isto toliko uspešna i da će Naftagas možda čak i ugroziti prvo mesto koje vodi u viši rang takmičenja.
Stepanov. Stepanov je sada kombinovao sa Turkuljem, ponovo Stepanov. Pokušava Panić, Savanović. Savanović je ostao na zemlji, nadamo se da nema neke teže povrede. Evo sada čak tri igrača na zemlji, Panić, Savanović i jedan igrač Dinama. Nadamo se da će se svi vrlo brzo pridići. Izbacio loptu Grbić van igre. Tako da vidimo da li nekom treba da se ukaže pomoć. Može da se nastavi svakako utakmica. Nema potrebe za ukazivanje pomoći ni jednom od igrača. Stepanov. Grbić. Jeličić. Jeličić je vratio do Bjelice. Bačvanski. Panić. Panić je pokušao na drugu stranu da upusti Turkulj, ali nije uspeo. Prilika je sada za Pančevce. Prekršaj sada Turkulja. Biće slobodan udarac za ekipu Dinama. Ubačena lopta u kazneni prostor i to dobra. Odbranio golman Galin i bit će novi napad za Dinamo. Samo da vidimo da li će biti korner ili aut. Biće ipak korner, ubacit će se lopta. Dobro ubačena lopta, prilika je gužve u kaznenom prostoru Naftagasa, međutim odbranili su se domaći fudbaleri i dalje lopta u posjedu Dinama. Milošević, vraćena je sada lopta do golmana Mandića. Mandić šalje loptu na potpuno drugu stranu, ali nije bilo njegovih saigrača tamo, Savanović. Vraćena je još jednom lopta do golmana Mandića. 15. minuti u toku. Milanović. Sada je ponovo najbliži lopti bio Jeličić, ali kratko je prekino u napad Dinama. Grbić na kraju prekršaj nad Nikolom Grbićem. Biće slobodan udarac za fudbalere Naftagasa. Grbić, Stepanov. Stepanov do Bačvanskog. Bačvanski, Panić. Panić ubacio loptu u kazneni prostor. Tamo je Savanović, on je čekao loptu. Dobra je ovo bila akcija, međutim nije stigla lopta do Savanovića. Da jeste, bilo bi svakako opasno. Prilika je još jednom da se lepo ubaci lopta u kazneni prostor. Prilika je bila, traže domaći fudbaleri sada 11-terac, međutim nije to sada kao najstrožu kaznu karakterisala Zorana Stojiljković. Stepanov je vratio do Bjelice. Bjelica je sada pogrešio, međutim nisu uspeli ništa fudbaleri i Dinama. Jeličić, Bačvanski.
Bačvanski šalje loptu prema Turkulju. Uhvatio se za glavu sada jedan futbaler Naftagasa. Čini mi se da je to bio Panić. Sa druge strane, tu negde oko sredine igrališta, dosuđen faul, tako da su naftaši brzo izveli ovaj slobodan udarac. Još jednom je izbačena lopta van terena. Još jedan prekršaj sada. Ima i nekih promjena. Sada ćemo ispratiti. Tekstilac u Odžacima vodi protiv Bačke sa 1:0. Radnički u Zrenjaninu vodi protiv Stanišića sa 1:0. Hajduk Kula, Kabel 1:0. Nemamo još rezultat iz Bečeja, gde se sastoji Bečej i Tisa iz Zadorjana. U Šajkašu Borac Podunavac 0:0 i u Rumi 1. maj Omladinac 0:0. To su trenutni rezultati 29. kola Srpske lige Grupa Vojvodina. Kažem još jednom, pratit ćemo rezultate tokom ove utakmice. Kao što sam rekao, Radnički u slučaju pobjede obezbeđuje opstanak. Izveden je ovaj aut, Bačvanski. Bjelica. Dobro sad ubačena lopta, ide sada prema Grbiću. Nije bilo u sredini kaznenog prostora futbolera Naftagasa, tako da nije bilo ništa prilike u prvom mahu. Na kraju lopta izlazi u aut i bit će za domaći tim. Savanović, Grbić. Grbić ubacuje loptu još jednom u kazneni prostor, ali ponovo su tamo retki igrači domaće ekipe. Prilika je sada za kontru Momaka u belim dresovima, ali Panić uspeva da preseća ovu akciju i da započne novi napad svog tima. Savanović. Savanović pokušava da prođe. Savanović. I dalje je Savanović sa loptom. Stepanov namešta se za šut, zna dobro da šutne sa nekih 20-25 metara, postigao je Evrogol u poslednjoj utakmici Naftagasa na domaćem terenu. Evo sada je ofsajd pozicije. Stepanov, Bačvanski, Bjelica. Evo još jednog prekršaja. Odmah je nastavljena igra. Jeličić. Ponovo Jeličić, ide lopta prema
Bjelici, Bjelica. Dobro je sada prošao. Kozlovački ubacuje loptu, prilika Vukoje. Vukoje. Bačvanski može onda šutiti. Pokušaj Bačvanskog, prečka, sjajan šut i dalje traje akcija. Odličan šut Bačvanskog. Pogodio je prečku, zaista je ovo mogao da bude još jedan lep gol. Tačno se vidi da jedni i drugi igraju bez neke tenzije fudbal. Što se kaže za dušu ovde u samom finišu prvenstva, rekli smo da utakmica nema nekog većeg rezultatskog značaja. Sada je prekršen zaustavljen Stepanov. Kratak prekid je sada, ukazuje se pomoć Stepanovu. Nastavit će se brzo igra, bit će izveden slobodan udarac za domaći tim. Čini mi se da će Jeličić izvesti ovaj slobodan udarac, ide lopta prema Grbiću. Još jedan će biti aut za domaće igrače, a u igru se vraća sada Stepanov koji se oporavio i moći će da nastavi igru. Ubačena je lopta, ponovo gužva u kaznenom prostoru, da li može Naftagaz do drugog gola? Još jednom je ostao, čini mi se Stepanov sada na zemlji, izbačena je lopta, ali pridigao se Stepanov. Nema promjena na drugim stadionima. Ide lopta prema Vukoju, ali dobri su bili odbrambeni fudbaleri Dinama sada. Savanović. Savanović pokušava da prođe po levoj strani. Odličan je Savanović. Grbić. Grbić. Stepanov. Stepanov do Bjelice. Ide lopta prema Grbiću. Uspio da stigne Grbić, ali odgurnut je. Neće biti prekršaja, samo je lopta za golmana Nemanju Mandića. Thank you.
Jeličić. Traži Savanović tamo loptu, ali pogrešio je Jeličić. Sad je Grbić napravio prekršaj. Faul im je zaustavljen Dimitrije Jankulov, imaće Pančevci sada slobodan udarac. I priliku da možda naprave dobru šansu ispred gola golmana Galina. Sada čini se kao da su se malo oslobodili Pančevci pritiska i da su u želji da dođu do možda gola. Ubačena je lopta u kazneni prostor, gužve u kaznenom prostoru, nataga se prilika, međutim sjajno šutirao sad Aleksej Petrović, ali lopta odlazi pored gola, najbolja šansa za fudbalere Dinama u dosadašnjem delu utakmice. Moglo je sada vrlo lako da dođe do izjednačenja. Još jednom Pančevci do lopte, imaju priliku da organizuju napad. Sada prekršaj. Vuko je napravio ovaj prekršaj nad Petrovićem. Pomislio da će možda dobiti žuti karton, međutim ovog puta je prošao samo sa usmenom opomenom. Prilika je sada da se ubaci ponovo lopta, možda u kazneni prostor. I sada čini mi se da se nisu razumeli fudbaleri Dinama. Nemanja Ahčin je pokušao da pronađe nekog od svojih saigrača, lopta je otišla u gol aut i pripašće golmanu Galinu. I borac u Šajkašu poveo protiv Podunavca, sada vodi se 1:0. Jedina utakmica bez golova je u Rumi gde igraju 1. maj i Omladinac. Ovo je pretposlednje kolo, pa svakako očekujemo više golova nego uobičajeno i u ovom kolu i u narednom poslednjem. Pretpostavljam da bi sve trebalo da se odluči u ovom kolu i da ne bude nikakvih nepoznanica u poslednjem 30. ovosezonskom kolu. Ahčin. Sada je vraćena lopta do Milanovića. Milanović pokušava Jankulov. Jankulov je fuliran.
biće ubačena lopta u kazneni prostor. Ahčin. Dobro je to bilo i urađeno, međutim nisu dovoljno bili snalažljivi sada napadači Dinama. Tako da neće biti ugrožen gol Nikole Galina, koji će imati priliku da organizuje novi napad svoje ekipe. Galin je uputio loptu prema centru igrališta. Sada se čini se Stepanov poslužio rukama, ali nije videla to Zorana Stojiljković. Savanović. Sada ima priliku Jankulov, ali odličan je u odbrani bio Jeličić. Vidjet ćemo da li će do kraja prvog poluvremena biti još nekih prilika ili će se na odmor otići sa prednošću Naftagasa od 1:0 onim golom Nikole Grbića. Bjelica odličan u odbrani, Bačvanski. Sada je Bačvanski zaustavljen prekršajem. Odmah izveden ovaj slobodan udarac, Stepanov. Međutim, pobjegla mu je lopta. Jankulov. Na našem YouTube kanalu u ovom trenutku prenosi se utakmice, tačnije ne u ovom trenutku, nego od 17:30 prenosi i derbi meča Vojvođanske fudbalske lige Grupa Ju, u kojem igraju Sloga iz Erdevika i Sloven iz Rume, utakmica koja takođe mnogo toga može da odluči. Bačvanski. Ide lopta sada prema, čini mi se, 11-terac. 11-terac je za domaći tim. Panić je bio tamo, zaustavili su ga gostujući fudbaleri i bit će penal za Naftagas. I prilika da domaći tim dođe u prednost od 2:0. Loptu uzima Miloš Savanović. Prilika za Miloša Savanovića da dovede svoj tim u prednost od 2:0. Savanović pogađa, 2:0 vodi Naftagas. Čujete atmosferu sa tribina. Vidi se da je, kao što sam rekao, ovo poslednja utakmica na domaćem terenu. Lepa atmosfera, teren odlično pripremljen za igru. Vreme takođe lepo za razliku od prethodnih dana, a po nekim predviđanjima možda i jedini lep dan u ovom periodu. Bližimo se kraju prvog poluvremena, nekih 7-8 minuta do pauze. Ostao je sada jedan igrač Dinama na zemlji, čini mi se da je tu igrač sa brojem 10, Nemanja Ahčin. Thank you.
Milanović pokušava da pronađe Jankulova. Jankulov, Jambrušić, Milijašević na drugu stranu prema Miloševiću. Biće korner za Dinamo. Ubačena je lopta u kazneni prostor. Milanović, Kolocka. Panić, ide lopta prema Savanoviću ponovo. Lopta je kod golmana Galina. Galin prema Grbiću. Stepanov, Jeličić. Dosta sada grešaka ovde na sredini igrališta. Panić. Milijašević. Jeličić prema Stepanovu. Stepanov. Ide lopta prema Vukoju. Vuko je zaustavljanje rukama Vukoje. Biće slobodan udarac za Naftagas. Kozlovačkog, međutim, lopta otišla. Kozlovačkog, međutim, lopta otišla preko gola. Bližimo se kraju prvog poluvremena. Naftaši protiv Dinama vode sa 2:0. Ide sada brz napad Dinama, međutim, zaustavljanje negde na polovini terena. Ići će ova lopta, čini se, u kazneni prostor. Dobar centar, šut. Nema pogotka, ali bila je ovo odlična prilika za Nenada Stoškovića, koji je glavom šutirao pored gola. Beležimo priliku u ovom 43. minutu. Lopta kod golmana Galina. Malo duva vetar ovde u Ilemiru, međutim, za sada nam ne smeta u realizaciji ovog direktnog prenosa. Galin šalje loptu prema Stepanovu. Savanović. Na kraju lopta izlazi u aut i bit će za fudbalere Naftagasa. Jedna greška sada, nisu razumeli Grbić i Stepanov, tako da je lopta za pančevački tim. Aki!
golman Galin će sada vratiti loptu u igru. Galin. Nije stigla lopta do Bačvanskog, ali još jednom će stići do golmana Galina. Jeličić. Grbić. Odlično je glavom sada odigrao Stošković. Čini se da mu je to jača strana. Videli ste malo pre priliku koju ima nakon kornera. Turkulj. Bačvanski. Turkulj. Sada je izbačena lopta u aut i bit će i dalje za fudbalere Naftagasa. Bačvanski. Grbić. Bjelica. Nije stigla lopta do Kozlovačkog, prilika je sada za kontru Dinama. Ide lopta u kazneni prostor, na kraju Galin hvata bez problema i zaustavlja ovu akciju. Evo na kraju i posljednjeg zvižduka Zorane Stojiljkovića. Stojiljković, završeno je prvo poluvreme. Naftagas protiv Dinama vodi sa 2:0. Pravimo kratku pauzu pa se vraćamo za 15 minuta u Elemir na utakmicu pred posljednjeg 29. kola Srpske lige Grupa Vojvodina.
Thank you.
Poštovani ljubitelji fudbala, startuje i drugo poluvreme utakmice 29. kola Srpske lige Grupa Vojvodina, u kojoj se sastaju domaći Naftagas i gostujuća ekipa Dinamo iz Pančeva. Nakon prvih 45 minuta domaći tim vodi sa 2-0, a golovi su postigli Nikola Grbić i Miloš Savanović iz 11-terca. Očekujemo jedno zanimljivo i drugo poluvreme, vidjet ćemo, nadamo se, i novim golovima i novim prilikama sa obe strane. Čekamo sada da Zorana Stojiljković, glavni sudija ovog meča, označi početak drugog poluvremena. Upravo je to i uradila. Startovala je drugo poluvreme. Prva lopta je za fudbalere Dinama iz Pančeva. Dinamo je u nešto podređenijem položaju, pošto nakon prvih 45 minuta gubi sa 2-0. I pretpostavljamo da će pokušati da dođe bar do izjednačenja tokom drugog poluvremena. Na samom početku smo spomenuli da je Dinamo došao sa svega 11, tačnije 12 igrača na ovaj meč. Očito se fudbaleri iz Pančeva pripremaju za utakmicu finala Kupa Vojvodine, koja se igra u sredu u Bačkoj Palanci. Igraju sa TSK-om iz Temerina. A sada prekršaja nad Mihajlo Miloševićem, biće slobodan udarac za Pančevce. Slobodan udarac izvodi Nemanja Ahčin. Ahčin je pokušao da ubaci u kazni prostor, međutim tamo je bio fudbaler Naftagasa Milan Turkul, koji je izbacio loptu iz kaznenog prostora svoje ekipe. Milijašević. Ponovo Milijašević šalje loptu u kazneni prostor Naftagasa. Još jednom Turkulj dobro reaguje. Bačvanski sada greši u dodavanju. Ponovo je lopta stigla do Pančevaca. Nemanja Ahčin. Milošević. Milijašević. Kolocka. Ubačena lopta u kazneni prostor, nije do nje stigao Vučinić, tako da ostaje 2-0. Nešto kasnije ćemo i o ostalim rezultatima. Ono što je jedina nepoznanica, ko će biti poslednje, ko pretposlednji u ligi, s obzirom da je ekipa Radničkog Sombora istupila pred početak takmičenja. Samo jedna ekipa napušta ovaj rang takmičenja. Po trenutnim rezultatima to je Stanišić, koji gubi u Zrenjaninu od Radničkog sa 1-0, ali ukoliko preokrenu rezultat imaju velike šanse da ostanu u ovom rangu takmičenja, ali naravno pita se i zrenjaninski tim. Grbić. Izbačena je lopta sada van terena. Biće aut za Naftagas. Grbić izvesti ovaj aut. Sjajna rola danas Nikole Grbića, kapitena Naftagasa, zaista sjajna igra. I za sada postignut jedan gol, ide lopta prema Paniću. Panić ubacuje loptu u kazneni prostor, prilika je Savanović, gol! Gol Savanovića, sada je 3-0 za Naftagas. Više nego dobra lopta Panića. 3-0 vodi Naftagas, sada već je ubedljiva prednost domaćina. Čujete interesantnu muziku sa tribine. Vodi Naftagas, drugi gol Savanovića. I Panić zaslužuje zaista velike pohvale za ova dva gola Savanovića. Kod prvog gola nad njim je napravljen prekršaj za 11-teraca. Evo sada kod drugog gola odlična asistencija. Tako da svi igrači Naftagasa zaslužuju dobru ocenu.
Bačvanski, još jedna lopta prema Savanoviću, ali podiže zastavicu sada Dunja Vukčević i bit će offside pozicija. Po nekoj gestikulaciji Savanović izgleda smatra da nije bio u offside poziciji sada. Ipak ostaje 3 prema 0. Bjelica ide lopta prema Paniću. Panić. Panić i dalje sa loptom. Na kraju aut za ekipu Naftagasa. Bačvanski. Vukuje ubacio loptu u kazneni prostor. Dobra lopta, Savanović. Neće biti sada gola. Još jednom je offset pozicija. Savanović dobro raspoložen za igru danas. Bačvanski. Sada je napravljen prekršaj. Biće slobodan udarac za ekipu Dinama. Pokušao Vukoje da stigne do lopte, ali brzi su bili odbrambeni igrači Dinama. Savanović ne odustaje. Sada je Nemanja Mandić izbacio loptu daleko od svog gola. Pančevci su u posjedu, ali pritisak je fudbalera Naftagasa. Nema sada prekršaja. Bio je tamo najbliži Lazar Vukoje. Izbačena je lopta u aut. Vidjet ćemo da li će biti potrebe da se Lazaru Vukoje ukaže pomoć. Ova lopta je mogla da bude i bliže nama. Stošković, Kozlovački vrši pritisak. Savanović. Savanović je sada pokušao, međutim izgubio loptu u ovom driblingu. Evo sada dobre prilike za Dinamo, ali i dalje traje akcija, a na kraju loptu izbacuje Turkulj. Dosta konfuzije je sada bilo u odbrani Naftagasa. Evo još jednom sada Turkulj izbacuje loptu van terena. Stošković, Stepanov, ide sada Panić. Panić prolazi, međutim pobjegla mu je ova lopta, nije uspio da je zadrži. I dalje 3 prema 0 za Naftagas. Tepo!
evo i trenutnih rezultata na ostalim terenima. Borac Šajkaš Podunavac 2:0, Hajduk Kula Kabel 1:1, Radnički Zrenjanin Stanišić 1:0, Prvi Maj Omladinac 0:0 i Tekstilac OFK Bačka 1:1. Šampion lige se muči sa Bačkom trenutno. Ulazimo polako i u 56. minut utakmice. Kao što sam rekao, 3:0 je trenutno za Naftagas. Sada je prekrešen zaustavljen Bačvanski. Izmena je sada u redovima Naftagasa, izlaze Panić i Vukoje. Vidjet ćemo ko će ući u igru, čini mi se da ulazi Sami Durmiši. On je jedan od igrača. Vidjet ćemo ko je još ušao u igru, pored njega igrač sa brojem 17, Jovan Lukić. Turkulj prolazi, ubačena je lopta u kazneni prostor, pokušao je Savanović, ali ode lopta sada preko gola. Mogu je sada Savanović svakako mnogo bolje da reaguje. Evo sada prilike za Dinamo, prolazi Petrović. Petrović dobro se snašao, spustio loptu do Vučinića, pokušao Vučinić, međutim brani Galin. Ostaje 3:0. Bačvanski. Bačvanski nije izašla lopta napolje. Bačvanski šalje loptu prema Stepanovu. Velika borba sada jedne i druge ekipe, iako je 3:0, ne odustaju fudbaleri Dinama od želje da dođu do pogotka. Milijašević. Sada je Bjelica izbacio loptu. Durmiši. Milošević. Ubačena lopta, ali Galin. Siguran je golman domaćih, Nikola Galin. Savanović je sada usamljen u napadu Naftagasa. Počinje već 59. minut utakmice. Tokom ove sezone imali ste prilike sve utakmice Naftagasa da pratite na domaćem terenu i dve utakmice sa gostujućeg terena. Sa utakmica, tačnije tri terena, sa stadiona Tise u Adorijanu, Borca u Šajkašu i Radničkog u Zrenjaninu. To su tri kvalitetne utakmice koje smo prenosili što se tiče Naftagasa iz Remira. Nekih pola sata igre ostalo u
da se igra na ovoj poslednjoj utakmici koju Naftagaz igra na domaćem terenu u ovom prvenstvu. Ide Stepanov prema lopti, ali brži su još jednom fudbaleri Dinama. Petrović je prošao, nema prekršaja. Na propisan način ga je zaustavio Bačvanski i Galin. Galin je pokušao da pronađe Turkulja, međutim ispred njega je bio igrač sa brojem 11. Petrović. Sada će žuti karton dobiti, čini mi se, Bačvanski. Imaju priliku Pančevci da ubace loptu sada u kazneni prostor. Solidno je to urađeno, ali nije do lopte sada stigao Nenad Stošković. Tako da nije bilo veće opasnosti za golmana Galina. Prilika još jednom za Savanovića. Savanović nije sada uspeo da pronađe nikog. Bio je brži, čini se, dosta i od svojih saigrača koji nisu uspeli da isprate ovu akciju. Nisu uspeli sada ni fudbaleri Dinama. Prekinuta je ova kontra, ali i dalje lopta u posjedu fudbalera u belim dresovima. Ahčin. Ide lopta prema Miloševiću. Milošević. Pokušao igrati sa brojem 14. Ambrušić, međutim bio izblokiran. I dalje traje akcija Pančevaca. Sada Bjelica iznosi loptu iz svog kaznenog prostora. Savanović, Bjelica. Nije uspeo Bjelica da pronađe Stepanova. Sada žestok prekršaj. Bjelice. Bora Šekaš vodi sa 3:0 protiv Podunavca, a Hajduk iz Kule Kabel trenutno 1:1. Sada intervencija Galina.
Grbić. Vraćena je sada lopta do Mandića. Mandić. Da li može sada Petrović do šanse, međutim vratio se Turkulj na vreme. Petrović pokušava, Galin odbio loptu. Solidna, ovo bila prilika za Pančevce. Bačvanski. Tražio je Savanović tamo loptu, odlučio se Bačvanski za Kozlovačkog. Kozlovački. Bačvanski. Nurmiši ubacio loptu u kazneni prostor i dalje traje akcija Naftagasa. Nurmiši. Zaustavljena je igra. Biće slobodan udarac za Dinamo, da li možda Bačvanski igrao rukom kada ga je sada pogodila lopta. Evo još jedne prilike za Dinamo, pokušao je Jambrušić, međutim Galin još jednom dobar na golu Naftagasa. Turkulj. Grbić. Ponovo Grbić. Prilika za Dinamo, možda može da šutira sada. Biće gol. Evo, pogotka Dinama. 3:1, smanjena je sada prednost. Sada ćemo vidjeti ko je postigao gol. Čini mi se da je to igrač sa brojem 17, Petar Vučinić. Zanimljiva fudbalska predstava, videli smo 4 gola čak, a ima još 22-3 minuta do kraja ove utakmice. Da li sada pauza kratka zbog, kako to ide obično pred kraj prvenstva, zbog vrućine. Tri prema jedan vodi Naftagas. Vidjet ćemo da li Pančevci mogu još možda do nekog gola i do dramatične završnice. Krenući Naftaš iz centra, Savanović, Bačvanski. Lukić. Ide lopta prema Durmišiju. Durmiši. Zaustavljanje Durmiši i prekršaj. Da je malo sada pao tempo. Vidjet ćemo kako će to izgledati u poslednjih 20 minuta. Još jedna dvostruka izmena sada u Naftagasu. Vidjet ćemo da li će se sačekati ili će odmah biti izvršena izmena. Ulazi iskusni Lazar Popov. Vidjet ćemo koji je drugi igrač koji ulazi.
izlaze, čini mi se, Jeličić. Vidjet ćemo koji drugi igrač koji izlazi, Kozlovački, čini mi se. Kombinacija Naftaša, blizu su kaznenog prostora, ali nije otišla lopta u 16-terac golmana Mandića. Stošković. Kolocka. Još jednom izbačena lopta u auto, ovoga puta to uradio, čini mi se, Stepanov. Ulazimo polako u 71. minut. Nešto malo manje od 20-ak minuta je do samog kraja. Sada je Turkulj odlično odigrao u odbrani. Nije sada stigla lopta do Savanovića, koji je bio usamljen u napadu Naftagasa. Durmiši. Durmiši i dalje. Pokušao je da pronađe Popova, nije uspeo. Igor Pavlov je drugi igrač koji je ušao sa Popovim u igru. Sada je podignuta zastavica pomoćnog sudije. Da vidimo šta je sada svirano. Da li je jedanesterac za... za Dinamo. Ipak je lopta van kaznenog prostora, bit će slobodan udarac za fudbalere Dinama. Dobra prilika da se ubaci lopta u kazneni prostor. Dobar centar šut, boksuje loptu Nikola Galin. Milošević vratio loptu golmanu Mandiću. Mandić ide prema Miloševiću. Vučinić, zaustavio ga je Bjelica. Bačvanski. Bačvanski. Ide lopta prema Savanoviću, ali Savanović je još jednom u nedozvoljenoj poziciji. Nekoliko promjena, borac će kaže se da dođe se 3 prema 1 protiv Podunavca, znači gosti iz Belgije su uspjeli da dođu do pogotka. Radnički iz Rejna Stanišić 2 prema 0, Radnički na korak od opstanka. Tekstilac OFK Bačka i dalje 1 prema 1. Savanović je sada napravio prekršaj, ostaje na zemlji Stošković.
Milijašević. Petrović ostaje na zemlji, sada Nikola Grbić pokušao je Ahčin, međutim lopta odlazi pored gola, na zemlji Nikola Grbić, još jedan igrač Naftagasa na zemlji. Čini mi se da je to Jovan Lukić. Petnaestak minuta još do kraja ovog meča, 3:1 vodi Naftagas. Korner je sa leve strane za Dinamo, prilika još jednom se ubaci lopta u kazneni prostor. Nije sada to nešto na dobar način učinjeno. Prekršaj na Cavanovića, bit će slobodan udarac za Naftagas. Ide lopta prema Savanoviću. Savanović još jednom u offside poziciji. Treći ili četvrti put Savanović u nedozvoljenoj poziciji, ali sada se i publika bunila za ovu odluku. Dunje Vukčević. Ali ona je svakako u liniji, tamo i videla je bolje od nas sigurno. Turkulj, Grbić, još jedan prekršaj, zaustavljen je Jambrušić. Ide lopta u kazneni prostor, Bjelica bio najviši i izbacio ovu loptu iz kaznenog prostora, prilika je. Savanović pokušava sada ponovo da dođe do lopte, ali sada su ga izustavili odbrambeni fudbaleri Dinama. Vučinić, sada još jedna prilika za Dinamo, prilika je i stativu pogađa Aleksej Petrović, ozbiljna, možda i najbolja prilika za Dinamo, pored onog postignutog gola u dosadašnjem delu utakmice. Prekreša je sada za futbolere Naftagasa, Popov odmah izvodi, prilika za Savanovića, sada nema offside pozicije, Savanović, Savanović, Savanović i dalje, dribla golmana Savanović, nema gola sada Savanovića, izblokirao ga je jedan igrač Dinama, ali zaista svaka čast Savanoviću sada na trudu. Pokušao da se ušeta u gol najbolji igrač Naftagasa. Pokušavaju Pančevci još jedno, međutim Grbić odličan u odbrani. Savanović.
zaslužio je svakako hat-trick na ovoj utakmici. Miloš Savanović, vidit ćemo da li će ga biti sada. Sada malo i koškanja. Sada je pozvala Zorana Stojiljković i Savanovića i Miloševića kako bi izgledali ovu situaciju. Ulazimo polako i 81. minut. Izgleda ćemo preživjeti ovaj dan bez kiše. Ubić je ubačena lopta u kazneni prostor. Dobra prilika, međutim sada igrač sa brojem 10, Nemanja Ahčin, dobro skočio i izbacio loptu u korner. U Zrenjaninu Radnički sada već ubedljivo vodi 4:0 protiv Stanišića i ovim je obezbedio opstanak u ligi. Hajduk iz Kule, samo da ispratimo ovu akciju. Hajduk iz Kule gubi na svom terenu od Kabela sa 1:2. Grbić sada izbacuje ovu loptu aut i bit će za Pančevce. Nešto malo više od 8 minuta je ostalo do kraja. Evo, prekreće sada Grbića. Slobodan udarac izvodi ponovo kao i u većini slučajeva na ovoj utakmici Ahčin. Ahčin je ubacio loptu, boksuje Galin. Savanović nije stigao do lopte, Durmiši, Ahčin. Milijašević ubacuje loptu u kazneni prostor. Prilika je za Dinamo, pokušao Jankulo, međutim izblokiran je. Nema još jednom ništa od ove akcije. Biće gol aut i lopta za golmana Galina. Sve manje vremena da vidimo još neki gol na ovoj utakmici. Igra se 84. minut. Galin, lopta ide gotovo do polovine igrališta. Grbić, Pančevci su došli do lopte. Vučinić, Petrović, Durmiš je reagovao. Prilika je sada za Dinamo. Pokušaj je bio ovo sada Ahčina, sjajan je bio Nikola Galin. Bjelica. Bjelic sad izbacuje loptu van igrališta. Lopta je otišla kod ovih dečaka što igraju fudbal
na betonskom terenu pored ovog glavnog terena Naftagasa. Petrović. Imao je priliku Savanović opet da dođe do prilike za kontru. Samo ga. Ubačena lopta još jednom u kazneni prostor. Ahčin. Sada je Ahčin šutirao preko gola. Oko 4 minuta je ostalo do kraja. Sama završnica utakmice. Kombinuju futboleri Dinama, pokušavaju sami završnici možda da dođu do povoljnijeg rezultata. Znači, Dinamo je pobedio u prvom delu prvenstva ekipu Naftagasa, tako da je ovo pravi remaš Naftaša za taj poraz. Čini mi se da je bilo 2-1, ukoliko se ne varam, u Pančevu. Bačvanski ima Savanovića na njegovoj levoj strani. Durmiši, dobro je ovo bila lopta, nije bilo ofsajd pozicije. Savanović ide po desnoj strani. Savanović ubacuje loptu u kazneni prostor. Durmiši sada šutira preko gola. Sada sudar, čini mi se, Bačvanskog jednog igrača Dinama. Obojca su ostali na zemlji. Nadamo se da nema neke teže povrede. Nastavit će se igra, tačno 2 minuta do kraja susreta. Durmiši, Savanović, Savanović i Bačvanski su usamljeni sa 6 igrača Dinama bili u jednom trenutku, ali Savanović se dobro sada izvukao. Savanović, gol Savanovića, 4:1 je sada za Naftagas. Kao što sam rekao, zaslužuje Savanović hat-trick na ovom meču. Treći pogodak Miloša Savanovića. Evo, čujete i kolo ovde za kraj. Četiri prema jedan vodi Naftagas. Zaista smo mogli da uživamo. Ja se nadam da ste i vi uživali u ovom susretu. Mnogo golova, dobrih prilika, lepih poteza. Svakako lep oproštaj fudbalera Naftagasa od svoje publike za ovu sezonu. Izlazi Bačvanski iz igre.
videćemo ko će ući u igru. Ističe polako i poslednji minut utakmice. Marinko Pandurov je ušao u igru. Evo lopta sada kod Galina. Galin hvata ovu loptu. Ide ovde prema Pandurovu. Pandurov ide po levoj strani. Pandurov ubacuje loptu. Zaustavljena je sada igra. Biće aut za Dinamo. Vidjet ćemo koliko će još ovu utakmicu produžiti Zorana Stojiljković. Pretpostavljam da ne mnogo da možemo očekivati kraj meča svakog trenutka. Istekao je svakako 90. minut. Sada će dobiti žuti karton Stepanov. Dinamo ima napad. Ovo teče već drugi minut nadoknade vremena. Vidjet ćemo koliko će se još igrati. Možda i jedan od poslednjih napada na ovoj utakmici. Ubačena lopta u kazneni prostor, odlazi preko gola golmana Galina. Ovog trenutka je kraj utakmice. Naftagas je pobedio sa 4-1. Tri gola Miloša Savanovića i jedan gol Grbića. Zaista jedna sjajna fudbalska predstava. Nadam se da ste uživali. Budite uz nas naravno i dalje. Pratite nas. A što se tiče ove utakmice toliko. Ja vam želim prijatan ostatak dana.